U vikendu koji je pred nama na programu su susreti 18. kola prve nogometne lige Federacije Bosne i Hercegovine. Fudbaleri Rukavačkog Radničkog u subotu će od 15 sati na stadionu Goal u Orašu ukrstiti koplja sa istoimenim domaćinom. Uoči ovog kola Radnički je 12. sa 20 bodova, dok je ekipa Orašja 6. sa 7 bodova više. U ostalim mečevima 18. kola se sastaju Čapina Gošk, Goražde Travnik, Velež Bratstvo, Budućnost Rudar Kakan, Sloga Siminhan, Bosna Visoko, Bosna Sema Zvijezda i Novi Travnik Jedinstvo Bihać. U drugoj nogometnoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine na programu su mečevi 17. kola. Svatova će u Poljicu na stadionu Krušici u nedjelju od 15 sati dočekati Bosnu iz Kalesije. Prokosovići će dan ranije gostovati kod Lokomotive u Miričini. U 17. kolu se sastaju Slaven Živinice, Bosna Mionica, Dizaruša Brčko, Dinamo Dunja Mahala, Lokomotiva Prokosovići, Gradina Srebrnik Ingram, Mramor Prilog, Sloga Tojušići, Mladost Malešići, Svatova Bosna Kalesija i Hajduk Posavina 108. U prvoj nogometnoj ligi Tuzlanskog kantona na programu su susreti 17. kola. Mladost će u Puračiću u subotu od 15 sati dočekati Biberovo Polje, dok u istom terminu također u subotu Goni Rahić domaćine Mladosti 78. Preostali mečevi na programu su u nedjelju, a sastaju se Železničar Trešnjevka, Orahovica Čelić, Drz Devetak Mladostinja, Seona Mladostki Kači, Radnik Lipnica Proleter i Doboj Istok Vražići. U pregledu fudbalskog vikenda kažemo da starta i druga nogometna liga Tuzlanskog kantona Grupa Zapad. Na programu su mečevi 14. kola. Evo i svih parova: Pribava Škahovica, Mladost Gnojnica, Mladost Doborovci, Bezboković i Turija, Polet Bukovi Gornji Srebrnik, Orahovica 77 Ramor Babice, Sloga Vikođa Jedinstvo Lukavica i Mladost Brijesnica Jedinstvo Huskići. Svi susreti na programu su od 15 sati.